Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su Vesti dana. 48-godišnji Nedeljko P. teško je povređen u ulici 4. jula u Rumi. Prvi rezultati istrage ukazuju da je njega u dvorištu kuće posle svađe sekirom napao i udario 45-godišnji Goran B. Nedeljko P. je prevezan u zdravstveni centar u Sremskoj Mitrovici, a policija je uhapsila Gorana B. Dva muškarca se poznaju od ranije, motiv napada nije poznat, a istraga je u toku. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i predsednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović otvorili su danas 17. Međunarodni poljoprivredni sajam Interagro 2018 u Bjeljini. Pokrajinska vlada posvećena je sporazumu koji ima sa vladom Republike Srpske, a koji je deo ukupnih odnosa koje imaju Republika Srbije i Republika Srpska, izjavio ovom prilikom predsednik Mirović. Mirović je izjavio i da je pokrajinska vlada i vlada Republike Srpske moraju intenzivnije da rade na infrastrukturnom povezivanju, istakavši da je izgradnja autoputa od Novog Sada preko Rume do Bjeljine jedan od prioriteta. Evropski komesar za migracije, unutrašnje pitanje i građanstvo Dimitris Avramopoulos i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović parafirali su sporazum između Srbije i Evropske unije o akcijama koje sprovodi Evropska agencija za graničnu i obalsku stražu Frontex. Dimitris Avramopoulos je rekao da će to omogućiti da Frontex u saradnji sa MUP-om Srbije sprovodi granične provere migranata i time se poveća veća bezbednost spoljnih granica Evropske unije. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić kaže da je izjava Ramuša Haradinaja da od nove godine neće biti fizičke granice između Kosova i Albanije nastavak napada i uvreda na račun Srbije i njenog rukovodstva, a koji su, kaže, počeli kada je predsednik Vučić pokušao da nađe kompromisno rešenje za Kosovo. Za Federiku Mogherini, Maju Kocijančić i sve ostalo u Evropskoj uniji, Đurić je imao pitanje da li će i na koji način reagovati na pretnje iz Prištine koje su izazov miru i stabilnosti u ovom delu Evrope. Stari studenti dobit će još godinu dana da završe studije, predviđeno izmenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju, u koje je danas usvojio Skupštinski odbor za obrazovanje. Ministar prosvete Mladen Šarčević rekao je da stari studenti dobijaju još godinu dana da završe studije, ali da nema zakonskog osnova da se rok za završetak studija produži i prvoj generaciji bolonjaca. Opština Stara Pazova obezbedila je besplatan prevoz na regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi koji se održava 27. i 28. septembra na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena. Potrebno je da se svi zainteresovani građani lično prijave u kancelarijama mesnih zajednica ili da telefonskim putem ostave svoje podatke najkasnije do 26. septembra do 12 časova. Na osnovu tih spiskova prevoz do sajma biće besplatan. Za sve zainteresovane posetioce, prevoz zainteresovanih se organizuje u saradnji sa Lastom Srem. Zbog elektromontažnih radova u Novoj Pazovi sutra u periodu od 9 do 14 časova bez struje će biti ulice Nikola Tesla, Marka Kraljevića, Petra Škunzića, Beogradska, Krajiška, Cvije Kukolja od broja 81 i 100 do kraja, Jovana Popovića, Proleterska, Rade Končara, Boračka, Filipa Višnjića, Marije Bursać, Drvarska, Cara, Dušana, Neparna strana od broja 44 do kraja, Kralja Petra od 2 do 32, Njegoševa od broja 1 do 13 i Despota Stefana Lazarevića od broja 1 i 2 do 20 i 27. Sutra sunčano i toplo, minimalno 14, maksimalno dnevno 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.